Košarkaški turnir Bajina Bašta 2022. održava se 21. i 22. maja u Sportskom centru u Lugu. Kako su najavili organizatori, gost turnira biće proslavljeni srpski košarkaš Milan Gurović. Na turniru će učestvovati 8 ekipa od 2011. do 2014. godišta. Pored muške ekipe, na turniru će učestvovati 3 ženske i 3 kadetske ekipe. Na turniru, pored ekipe studenta, učestvovaće i ekipa Košarkaškog kluba Crvena zvezda iz Beograda, Košarkaški klub Bora Čačak, Košarkaški klub Šampion iz Užica, Košarkaški klub Sevojno iz Sevojna, Košarkaški klub Ivanjica, Košarkaški klub Arilje i Košarkaški klub Playoff iz Užica. Turnir je mešovitog tipa, znači turnir je organizovan za mušku školicu košarke. Pored muške školice košarke na turniru će uzeti učešće i 3 ekipe ženske školice košarke i 3 kadetske ekipe. Sama ideja i oko organizacije i oko pravljenja turnira je nastala višegodišnja prijateljska saradnja sa navedenim klubovima koji će biti gosti na turniru. Odlučili smo da organizujemo turnir i u Bajinoj Bašti. Mi ćemo dati sve od sebe da budemo dobri domaćini, da budemo dobri organizatori i da turnir se organizuje tradicionalno u Bajinoj Bašti u ovom periodu. Naravno, daćemo sve od sebe da turnir omasovimo, da bude još više ekipa i da svake godine neka košarkaška veličina kao što je Milan Gurović dođe da otvori turnir. Ovo je jedna od stvari koju ja kao predsjednik i rukovodstvo kluba sprovodimo u delo. Ko je sve podržao? Pa tu su naši sponzori, tu je turistički centar Dara Drina, naravno Skupština opština Bajina Bašta. Ovim putem bi pozvao što više ljudi da dođe u Sportski centar Lug, da podržimo naše najmlađe članove.